Za danas sam vas spremio jednu jako kratku šahovsku partiju koja počinje pešakom d4, na što je crni odgovorio e6 i nakon skakača f3 odigrao pešakom f5. Inače, ovo šahovsko otvaranje se zove holandska odbrana. Da napomenem, sa belim figurama imate Grunfelda, a njegov protivnik sa crnim figurama je bio Carlos Torre. Naravno, Grunfeld igra lovcem na g2, a Torre nakon toga je igrao d5. Šta se dalje dešava? Grunfeld koristi priliku da izvrši malu rokadu, dolazi do razvoja lovca na polju d6, nakon toga je igrano c4, Torre igra c6 i dolazi dama na polje c2. Naravno, Torre iskoristio priliku i on izvrši svoju rokadu, nakon toga se pravi mesto lovcu, dolazi skakač na polje e4, lovac b2 i Torre koristi priliku da razvije svog skakača d7. Počinje napad. Skakač e5, skakač napada skakača, Torre odlučuje da igra damom, razvojni potez i počinje još jedan napad, Grunfeldov pešakom f3, ovog puta je napao skakača. Šta mislite, šta je igrao Torre? Torre odlučuje u ovoj poziciji da igra drugim skakačem, uzima e5, dolazi naravno do uzimanja skakača i ovdje vidite interesantnu situaciju, pešak je napao lovca i damu, a podržan je od strane lovca, jako interesantna i lepa viljuška. U ovoj poziciji Torre jednostavno odlučuje, oslobađa se ove viljuške, lovac c5 daje šah, tako da spasava svog lovca i nakon toga odlučuje se da igra pobednički potez u ovoj partiji, koji bi bio, šta mislite, šta biste vi igrali u ovoj partiji da ste crni? Pa svakako spasli biste damu. Ne, to nije pobednički potez. Pobednički potez je skakač. Spasli biste skakača. Ne, ni to nije pobednički potez. Pobednički potez je skakač uzima g3 daje šah. Šta se dalje dešava? Partija je ovdje prekinuta pobedom crnog. Zašto? Zato što kralj nema slobodnih polja na g1. Ne može zbog napada lovca. Jedini potez je pešak uzima skakača, ali nakon dame h6 ponovno šaha, jedina odbrana belom bi bio lovac, ali nezadugo, pošto dama uzima lovca i daje mat. Vidjeli ste ovu lepu šahovsku minijaturu. Nadam se da vam se svidjela. Puno pozdrava, do sljedećeg snimka.